Sahrana će se obaviti 12. novembra na Novom groblju u Beogradu. Hana Stamatović bila je takmičarka serijala Survivor davne 2012. godine. Imala je tu čast da pobednički pehar nakon jedne trke dobije iz ruku bivšeg američkog predsjednika Jimmya Cartera, pisali su ranije mediji. Nekadašnja učesnica takmičenja Survivor Hana Stamatović preminula je u 36. godini. Naime, ona je preminula u ranim jutarnjim satima nakon teške borbe sa kancerom. Brojni prijatelji i rodbino praštaju se od Hane putem društvenih mreža u vidu potresnih objava.